Na posebnoj sjednici Skupštine Srpske 1. februara neće biti zakona o vraćanju nadležnosti koje je predsjednik SNSD-a Milorad Dodik u više navrata ranije najavio da će biti doneseni najkasnije do kraja ovog mjeseca. Dodik nije objasnio zašto to nije uradio, već je ponovo najavio novi rok za donošenje pomenutih zakona. Naša politika i dalje ostaje i neće biti promijenjena, da se ono što je Ustavom dato Republici Srpskoj, da se u Republici Srpskoj to reguliše. Tako da ćemo mi u narodnom vremenu na dnevni red staviti pitanje imovine, kao što znate, na Narodnoj skupštini koja će biti u prvoj polovini februara, i stavit ćemo pitanje Visokog sudskog tužilačkog savjeta Republike Srpske u formi nacrta, i o tome ćemo raspraviti.